Svoj politički program i svoje kandidate na predstojećim izborima mještanima Bistrice predstavio je Demokratski narodni savez. Osnovni ciljevi ove stranke su razvoj ekonomije, zapošljavanje i odbrana Republike Srpske, poručena je sa ovog skupa. Nosilac liste DNS-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1, Duško Ivić, rekao je da ova stranka vodi politiku koja je usmjerena ka budućnosti. Politika Demokratskog narodnog savjeta je pogled prema naprijed, znači nećemo se osvrtati u prošlost, nastojaćemo da razvijemo našu regiju u izbornu jedinicu 1, razvoj ekonomije, privrede, zapošljavanje i sve ono što će doneti dobro građanima ove regije. Dragutin Rodić, nosilac liste DNS-a za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH u izbornoj jedinici 1, naglasio je da će se zalagati za jedinstveno djelovanje predstavnika Republike Srpske u Sarajevu. Kao nosilac liste za predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine imam samo jednu želju, da maksimalno postignemo jedinstvo predstavnika srpskog naroda u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, jer samo na taj način možemo obezbijediti očuvanje interesa Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Okupljenima u Bistrici se obratila i Slavica Popović, kandidat DNS-a za poslanika u Narodnoj skupštini. Kao majka i kao ljekar imam obavezu da iz poslaničkih klupa se zalažem za očuvanje porodičnih tradicionalnih vrijednosti i što veću sigurnost svih žena, majki i djece. U turbulentnim vremenima vlast treba da čine ozbiljni i odlučni ljudi, a to ova stranka ima, smatra kandidat DNS-a za Narodnu skupštinu Mirko Sovilj. Zadatak vlasti, svake vlasti, mora biti da obezbijedi podjednaku šansu svakom pojedincu, da u skladu sa svojim sposobnostima, u skladu sa svojim kvalitetom školovanja i osposobljenosti ima priliku da realizuje svoje ideje, svoje namjere, naravno i zadovolji svoje potrebe. U Bistrici je bio i predsjednik Prijedorskog gradskog odbora DNS-a Milenko Đaković, koji je naglasio da je ovo stranka koja je sa narodom potpisala ugovor kojim se obavezuju na međusobno poštovanje i uvažavanje. Ja očekujem ove godine da će Demokratski narodni savez postići najveći uspjeh do sada od kada postoji i da će osvojiti u Prijedoru više od 15.000 glasova, a mi ćemo zajedno sa narodom nastaviti dalje razvijati i graditi svoj grad. Sa ove tribine poručeno je da će DNS odgovornom politikom štititi interese svih građana Republike Srpske.